questione di našeg gosta Sanda Islamovića. Neću puno da duljim, samo sakam da je posjetim hadis poslanika sa osadame i da vam auto prijade džene partaru, ko će projdete pored halke od zikra, jadite. To je, ako bude iša, molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas kupite upravo od dženeta, u kojoj ako bude iša, da mi je blizam i već na dunjalu, prelakite. Toliko od mene, kurom sa defenzijeća. Sada će se skupo obratiti cijenjeni misafir Sejat Efendi Islamović. On će besjediti svima nama, da nam ona pozna strpljenje da poslušamo, da govor uvaženog i cijenjenog magistra Sejada dopre do naših srca, da upamtimo njegove savjete i primenimo sve to u praksi sa vama kada pa budemo sve koji. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاهر الله بريبادا الله وغفدار وسيسيات الله ملوث يوم سامي لوث ومدار وسوني دانا وقوزيشني الله سبحانه وتعالى وبوتي تايشة بيتي نفراو نفهوتو تايشة بيتي سباشن تايشة وسبيتي نومي نومي سيئتو Ako Bog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa, nema mu sreće ni na ovome, ni na onome svijetu, pa molimo Allah gospodara svih svjetova da nas uputi, da nas uči na srećni. Amin, ja rabbel alamin. Neka je selam i salavat na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, njegove ashabi, sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ja del dželali vel ikram. Draga braćo i cijene sestre, nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala i salavatu na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koristim priliku da se zahvalim islamskoj zajednici, da se zahvalim predsjedniku islamske zajednice, da se zahvalim svima vama koji ste noćas ovdje zajedno sa nama. Molim Allah gospodare svjetova da vaš svaki korak, svaki tren koji ste ovdje sa nama u Kabuli i da vam mnogo struko vrati. Vjerujte, prvi put sam ovdje i danas imali priliku malo da prošetamo, da vidim ove divne ljude, da se poselamim u svim divnim ljudima ovdje, da vidim ovo divno mjesto, jer nekad smo to samo gledali preko slika. Zato vi kao muslimani ovog područja, vi ste veliki ljudi, čuvate islam, hvala Allahu, imate vašu ulemu, imate za to da se zahvaljujete Allahu subhanahu wa ta'ala i imate da se zahvaljujete Allahu za ovakvu ljepotu koju vam je dao. Mi to samo, kao što rekao, možemo da vidimo preko kompjutera, preko, ne znam, interneta, onako nešto, kao ona prva stranica na kompjuteru, tako nas je to sve danas podsjećalo, kad smo tek upali kompjuter, pa vidiš na Windows tamo, vidimo te ljepote. Imate blagodat od Allaha da svakodnevno zahvaljujete Allahu subhanahu wa ta'ala na tim ljepotama koje vam je dao. Ja nisam dosta dovoljno dolazio, a posebno danas sam to rekao vašem šejihu, vašem profesoru, vašem alimu, miralemu, nemam ni potrebe da dolazim. Jer gdje je on, nemam potrebe da budem ja tu. Ja ne znam koliko mi i jesmo svjesni nekad veličine nekih ljudi. Ti ljudi nekad, ako su ponizni, ako su pristupačni i dobri, mi nekad mislimo oni to nisu, oni to kvalitetni, ima tamo negdje kvaliteti. Evo ja ću vam ovdje javno otkriti jednu tajnu, da ja kad mi nešto zakoči i ne znam i ne mogu naći, ja se njemu obratim da mi on to potraži i da on to nađe. I da on to odgovori. Znači, ovo sve što ja radim imam podršku od njega i imam podršku od još određene braće, ali vjerujte, u većini slučajeva prvi je on. Zato kažem, dobro čuvajte svoju ulemu i dobro vrednujte svoju ulemu. Ako vi budete u njih jednog dana i to brzo biti da i tada, imat ćete mnogo jače učenjake, mnogo jače da je nego ono što vidite preko interneta kad smo mi u pitanju. Stoga kažem, čuvajte se, držite se, zajednica je mnogo bitna. Treba da znamo da smo mi jedno, da smo mi jedno tijelo, Bošnjaci, gdje god da smo. Da smo mi jedno tijelo, muslimani, gdje god da smo.
da smo mi Allahovi robovi koji treba da budemo kao jedno. Niko od nas nema prijednost od Allaha subhanahu wa ta'ala za to što je neko Albanac, ili je neko Bošnjak, ili je neko Arab. To vi dobro znate, od Allaha je najbolji onaj koji ga se najviše boji, koji je najpobožniji, koji najviše vodi računa o halalu i haramu, koji najviše brine hoće li Allah biti zadovoljan sa njim ili neće, hoće li na prvom mjestu kod njega biti Allah subhanahu wa ta'ala ili će biti njegove strasti, njegovi šehevati, prohtjevi, ili će biti neko od ljudi. Ja puno puta kad govorim o ovim stvarima kažem, zapamti, na prvom mjestu najpreći god je Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ti se Allah naljuti, ako ti se Allah rasrdi, ako ti Allah subhanahu wa ta'ala ne pomogne, niko ti na svijetu neće pomoći. Uči neće da ti svi ljudi okrenu leđa. Nekad s početka kad čovjek krene da luta, kad čovjek krene da ide i da bježi od Allaha subhanahu wa ta'ala, da okreće leđa Allahu, tad mu šeitan pošalje pomagače, pa mu se učini prihvatio ga ovaj, prihvatio ga ovaj, ima dobro društvo, to su svi nešto, ne pitaj koja sila, snaga, imaju neke tamo njihove egzibicije, atrakcije, i samo vidiš po jedan i jedan ti okreće leđa, po jedan i jedan ti okreće leđa, dok ne ostaneš sam, i onda dođeš u situaciju i razmišljaš, Allahu dragi, šta bi ovo sa mnom, sve sam probao i ničim se nisam napunio, odnosno to je bilo samo ono lažno punjenje, evo me opet na kraju prazan, ništa od mene nema. Allahu dragi, vraćam ti se sad, nije kasno, nikad Allahu smatara čovjek da se vrati. Ali kažem, potrošit ćemo vrijeme, izgubit ćemo se, lutat ćemo i na kraju će doći insan i kajat će se za sve ono što je izgubio, sve ono što mu je prošlo, a nije uspio to da iskoristi u pravom smislu. Zamislite, mladost je najljepše doba koje čovjek ima. Mladost je mnogobitna u našem životu. E onaj koji prokocka mladost, pa dođe do 30. godine, 35. godine, tu je negdje kod Araba ta mladost, zavisno? I dođeš na sudnjem danu, ti ništa nemaš od dobrih djela kad je mladost u pitanju. Otvoriš knjigu, listaš, mladost nigdje nema, nigdje nema, nigdje nema, nigdje nema, prošlo sve. I onda se tek tamo negdje vratiš Allahu u 40., 50., 60. godini i počne pomalo po nešto tamo da se javlja u toj knjizi koja je sve zapisala, ništa ostavila nije. E zamisli kako će biti tu kajanje, a mladost najbitnija i najvrednija doba koju imamo. Na sudnjem danu kada čovjek neće pomeriti svoje stopale pred Allaha subhanahu wa ta'ala, korak neće učiniti dok ne bude dao džavab Allahu gdje je potrošio mladost. U šta si potrošio mladost, šta si učinio sa svojom mladošću koju ti je Allah podario. Zato nemoj da dozvolite da se izgubite, da lutate, da tražite nešto, a znate šta je pravi put. Pa ste kod nas na našim prostorima ovdje na Balkanu, u 99% svi mi znamo šta valja, šta ne valja. Svi znaju šta je haram, šta je halal. Evo ajde pitajte vi sami vas, pitajte, ima li neko od nas da će reći da je droga dobra, nema niko, svi znaju da ne valja. Ali ga šeitan prevari, malo će da se dokaže, malo krene i ode za luda. Svi znaju da alkohol ne valja, kom je alkohol donio dobro, nikome. Ali onda šeitan ga prevari, pa on krene tim putem. Svi znaju da kocka nikome dobro donijela nije. Nikome dobro donijela nije, već je rasturila porodice, uništila, kockari su gori nego narkomani. I to svi znamo. Svi znamo da ne treba da lažemo, svi znamo da ne treba da krademo, svi znamo da treba da klanjamo. Ali šejtan nam ne da tac, nego nas, što kažemo, on podbija, upravlja po njegovom komoći. Zato kaže ovdje na našim prostorima 99% ljudi zna šta je dobro, šta je loše, samo treba da se opredijeli, hoću da budem u skupinu Allahovu, neću da budem u skupinu šejtanovu, idem dalje. Hvala Allahu. Ovdje na našim prostorima, kažem na našim prostorima, Balkan, celokupna Bosna, Srbija, Kosovo, Makedonija, sve se to vraća Allahu subhanahu wa ta'ala i omladina sve više i više shvata da je ovaj put jedini ispravan put i da jedino što će mu ko Bog da dat sigurnost i mir i uspjeh jeste vjera i to i na ovome svijetu i na onome svijetu. Nemojte da prokockate svoj život, ovaj život sve kraće i kraće traje. Sve kraće i kraće traje. Sami vidite oko vas
koliko puta čujete mladići, samo mladići odišli. Mi smo prošle i prošle godine, ne znam tačno, možda na nekoliko mjeseci iz grada tu 15-20 mladića odišli. Ne znam, samo ište da zaludi. Napuštevaj svijet. Sve je život kraći i kraći. Nemoj da prodaš ono što je vječno za ovo što mnogo brzo prolazi. Ja posebno podlažem.